العالمين وافضل الصلاة وتم التسليم على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم زاهل بريبد الله جل شانه إذن سيما صلاة والسلام لبسلنك الله وقسنك محمد صلى الله عليه وسلم كاجة أزيشني الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أذيكم برية بويتس الله جل شانه istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allahu subhanahu wa ta'ala zahvaljujemo što nas je ovdje uvijek kako bi spominjali ajete iz njegove subhanahu wa ta'ala knjige i hadise i sunnata njegovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam i molimo ga subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću i od onih koji će umrijeti samo kao pravi muslimani. Draga braćo, uz Allahu subhanahu wa ta'ala pomoć nastavljamo sa našim predavanjima u kojima govorimo o poslaniku i sallallahu alaihi wa sallam bitkama i pohodima. I događaj o kojem ćemo večeras govoriti i na kome ćemo se malo zadržati jeste jedan događaj koji je sigurno svima vama poznat i za koga ste čuli, a to je bitka na Hajberu. U prošlom predavanju smo govorili o događaju koji se je desio na Hudejbiji, poznati kao Sulhul Hudejbije, sporazum na Hudejbiji. I vidjeli smo kako je ovaj sporazum završio, kako je poslanik sallallahu alaihi wasallam sklopio sporazum sa mušricima Mekke. Znači, gdje je po prvi put u historiji, da kažemo, islama, historiji ratovanja poslanika sallallahu alaihi wasallam sa mušricima, da je došlo da se sklopi jedan taki ugovor kao što je bio ugovor na Hudejbiji. I također smo rekli da je jedna kuranska sura, a to je sura Al-Fath, koja u prevodu znači osvajanje, koja znači u prevodu velika pobjeda, da je objavljena upravo povodom ovog događaja. Što znači da ovaj događaj, iako u pravom smislu nije bila bitka, ipak Allah subhanahu wa ta'ala naziva ovaj događaj velikom pobjedom, naziva ga fethom. Pa je tako poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kada se vratio u Medinu, boravio je čitav mjesec Dhulhijja, bio u Medini, nije izlazio, jedan dio mjeseca Muharrama. Međutim, poslije toga, odmah nakon što je prošao jedan dio mjeseca Muharrama, poslanik sallallahu alaihi wa sallam je krenuo u jedan novi pohod koji se zove bitka na Hajberu. Međutim, ona stvar koja se desila, koju nisam spomenuo, međutim, s obzirom da ona znači, nema veze sa bitkama i pohodima, zato smo izostavili, međutim, da spomenem ukratko, a to je da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam odmah nakon povratka sa Hudejbije poslao pisma velikim vladarima svijeta koji su bili poznati tada u tom vremenu, koji su bili poznati Arapima, koji su bili poznati poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Pa je tako poslao ovome vladaru Egipta, vladaru Perzije i tako dalje. Znači, poslao im je pisma preko kojih je pozvao da prihvate islam. Što samim tim znači da je islam kao vjera sada dobila jedan, da kažemo, drugi izgled. Znači, da su i znači, ljudi sve dalje i dalje u svijetu saznavali o islamu, o poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, sada, kao što smo vidjeli otprilike mjesec i pol posle povratka sa Hudejbije, poslanik sallallahu alaihi wa sallam kreće prema Hajberu. Draga braćo, Hajber je bilo jedno mjesto, jedan grad, kada se iz Medine krene prema Šamu, u kojem su stanovali Židovi, u kojem su živjeli Židovi. Židovi iz plemena Benu Nadir. I ovo mjesto je bilo veoma ekonomski bitno. Vidjet ćemo to iz hadisa, iz riječa Abdullah ibn Omera, koji kaže, nismo se najeli sve dok nismo osvojili Hajber. Znači, toliko je bio bogat hurmama, da Abdullah ibn Omer rekao, nismo se najeli, kao što se prenosi od neki drugi ashaba, nismo se najeli sve dok nismo osvojili Hajber. Sada se ovdje postavlja pitanje, zbog čega je poslanik sallallahu alaihi wa sallam krenuo odmah poslije Hudejbije, da kažemo tako, brzo prema Hajberu. Draga braćo, mi smo iz prethodnih predavanja vidjeli da su neprijatelji Islama, muslimana, poslanika sallallahu alaihi wa sallam, da ih možemo svrstati u tri grupe.
Prvo su bili mušici iz Mekke. Znači oni su bili glavni neprijatelji muslimana u Medini. Zatim drugi su bili židovi. I sva ona židovska plemena o kojima smo govorili. I treća su bila arapska plemena, znači beduinska plemena, koji bi ovi pozivali po potrebi da idu na poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Sada vidimo da je poslanik alaihi salatu wa sallam sklopio sporazum sa mušicima Mekke. I da je bio siguran od jedne velike snage, od jedne velike sile. Međutim, ko je ostao kao najopasniji faktor? Ostali su židovi iz plemena Benu Nedir. Ovdje vam ponovo naglašamo židovi iz plemena Benu Nedir. Zbog čega? Nešto vas asociraju židovi iz plemena Benu Nedir. Kakve veze imaju sa bitkom na Hendeku? Bitkom Ahzab. Znači, židovi iz plemena Benu Nedir, oni su bili ti koji su sazvali te saveznike, koji su kupljali saveznike i nagovarali ih i huškali protiv poslanika sallallahu alaihi wa sallam i u stvari doveli su sve njih pred Medinu, pred grad Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, misleći tako da će iskorijeniti Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i muslimani. I oni su i u tom vremenu i dalje bili nastavili sa tim huškanjem tako što su druga plemena huškali protiv muslimana. I zato poslanik sallallahu alaihi wa sallam je krenuo, želeći da bude siguran od ovoga neprijatelja, krenuo je prema ovom mjestu koji se zove Khaybar, kako bi bio siguran od ovog neprijatelja. Draga braćo, poslanik sallallahu alaihi wa sallam je krenuo prema Khaybaru, a Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Fath, koju smo spomenuli da je objavljen kada se poslanik sallallahu alaihi wa sallam vratio sa sporazuma na Hudaybiji, Allah jalla šanuhu je u toj suri spomenuo ovaj događaj. To je se dao je poslaniku sallallahu alaihi wa sallam na znanje da će se desiti osvojenje Khaybara. A to je kada Allah subhanahu wa ta'ala kaže wa'adakum Allahu maghanima kathira. Allah vam obećaje veliki ratni plijen. Allah vam obećaje veliki ratni plijen. Potim se misli na Khaybar. Kao što se prenosi od velikog broja mufesira da su rekli da se to misli na Khaybar. A vidimo šta znači da je ova sura objavljena u ajeti prije samo Khaybara, možda na mjesec ili na mjesec i po. I poslanik sallallahu alaihi wa sallam je krenuo prema Khaybaru sa 1400 svojih ashaba, radijallahu ta'ala anhu. Sa svim onim ashabima koji su šta? Koji su dali prisogu po drvetu. Znači sa onima, i poslanik sallallahu alaihi wa sallam je tražio da sa njim izađu samo oni koji hoće izlaze džihada radi. Ne oni koji idu radi ratnog plijena. Jer ratni plijen je u islamu nešto što dolazi usput. Međutim, to ni u kom slučaju ne smije, niti treba da bude namjer. I zato je sa poslanikom sallallahu alaihi wa sallam izašlo ovih 1400 iskreni ashaba Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Znači, ne mislimo ovdje da je bilo ashaba koji nisu bili iskreni, nego je bilo beduinski plemena koji svojim jezicima govorili da su muslimani i tako dalje. Uglavnom, izašli su sa poslanikom sallallahu alaihi wa sallam. Poslanik alaihi salatu wa sallam u Medini ostavio ashaba koji se zvao Siba ibn Urfutah. Siba ibn Urfuta kao namjesnik. I upravo tada dolazi Ebu Hureyre, taj poznati prenosioc hadisa, dolazi tada u Medinu kao musliman. Dolazi tada u Medinu kao musliman, kao što zabilježi Imam Ahmed u svom musnadu, a poslanik sallallahu alaihi wa sallam je već bio otišao na Khaybar. Pa on tada požurio da stigne poslanika sallallahu alaihi wa sallam na Khaybar, međutim došao kada je već Khaybar bio osvojen, kada je već Khaybar bio osvojen. Pa mu je poslanik sallallahu alaihi wa sallam, njemu i oni koji su bili sa njima, dao im je jedan dio ratnog plijena. Međutim, draga braćo, šta se ovdje sada desilo? Kad je poslanik alaihi salatu wasalam krenuo prema Khaybaru, munafici iz Medine su obavijestili židove i poslali vijest da poslanik sallallahu alaihi wasalam i muslimani da idu prema njima. Znači, poslali su im tu vijest da muslimani idu prema njima, pa su tako židovi iz plemena Khaybara obavijestili ono pleme o kojem smo prije bili slušali, to je Ghatafan, da im se priključi, da im bude u pomoći. I ashabi sallallahu alaihi wasallam, ashabi radijallahu ta'ala anhum, su nastavili sa poslanikom alaihi salatu wasalam, međutim, bili su velikog jakog morala. Bili su tada velikog jakog morala. Pa tako ćemo vidjeti iz nekoliko hadisa kolika je bila njihova želja da pomognu Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, tako da nijedna stvar, iako su, znači, kao što ćemo vidjeti, Khaybar nije bio kao neki drugi gradovi, neka druga naselja u Medini ili blizu Medine ili na drugim mjestima gdje su ratovali. Zato što Khaybar bio u stvari se sastoji od 8 velikih utvrda, 8 velikih kula, velikih građevina koji su morali da osvoji. Zato ćemo vidjeti da je ponekad opsada jedne tvrđave trajala po nekoliko dana.
Pa je tako zabilježio imam Buhari u svom sahihu od Seleme ibn Akwa radijallahu ta'ala anhu, da kaže, kharajna ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallam ila Khaybar. Kaže, ovaj ashab Seleme ibn Akwa, kaže, krenuli smo sa poslanikom sallallahu alaihi wa sallam prema Khaybar. Pa je tu bio jedan ashab koji se zvao bio Amir ibn Akwa, koji je bio pjesnik. Volio je, znači, poeziju, bio je poznat kao pjesnik. Pa jedan borodani koji su bili u toj grupi, rekli su mu, ala tusmi'una min hunajhatika ya Amir. Kaže, Amire, hajde da čujemo nešto o tvoje poezije. Hajde da čujemo nešto što ti znaš. Pa je onda on počeo sa stihovima, u kojim se između ostalo kaže, Allahumma, laula anta mahtadajna, wala tasaddaqna, wala sallina. Allahu, dragi, da nije tebe, ne bi bili na uputi. Niti bi klanjali, niti bi sadaku davali. Znači stihovi u kojima se govori o Allahu subhanahu wa ta'ala uputi, o namazu, govori se o zakatu i tako dalje. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam čuo ove stihove. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam je bio čuo ove stihove. Pa je rekao, meni sajq, ko je najko ovo govori? Pa su mu rekli, Amir ibn Akwa. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, jarhamuhullah. Allah mu se smilovao. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam za njega uputio dovu i rekao mu, jarhamuhullah, Allah mu se smilovao. Pa jedan od prisutnih je rekao, vajjebet ja nabi Allah. Jedan od prisutnih je rekao, obavezan mu je Allahu poslaniče. Vajjebet ja nabi Allah, obavezno mu je. Šta mu je obavezno? Misli se na džennet. Misli se, kad je poslanik sallallahu alaihi wa sallam uputio dovu za njega, jedan od prisutnih je rekao, obavezan mu je džennet. Pa onda rekao, ja Rasulallah, leula am ta'tana bihi. Kaže Allahu poslaniče, zbog čega nam ga nisi malo ostavio. Znali ko šta se misli pod ovim? Pod ovim se misli. Znači, da si nam ga ostavio, da još duže ostane s nama na dunjaluku. Zato što poslanik sallallahu alaihi wa sallam ni za koga nije uputio dovu, a da taj nije postao šehid. Znači, ni za kog poslanik sallallahu alaihi wa sallam nije uputio dovu, niti zatražio da mu Allah dželešanu oprosti, znači, po imenu tom i tome, ovome, ome, a da nije na dunjaluku postao šehid. I zato pogledajte, kada su čuli ovu dovu poslanika alaihi salatu wa sallam, to su znali iz praksi. Pa su rekli, vajjebeti ja nabi Allah, obavezan je džennet. To jeste, preselit će, inša Allah i ta'ala, kao šehid. I još su rekli, leula am ta'ate nabi, zbog čega nam ga još nisi ostavio. Pa da ovako nam lijepo bude sa njim, da slušamo njegovu poeziju i tako dalje. I u istinu, ovaj ashab je na Khaybaru preselio. Međutim, desilo se da je greškom ubio samog sebe. Jer tada je izašao jedan poznati židov, veliki ratnik. Veliki ratnik koji se zvao Murhib. Izašao je i tražio nekoga na dvoba. Izašao Amir ibn Akwa. Međutim, pošto mu, kada je zamahnuo svojom sabljom, sablja se je vratila i udario je sebe. I umro je od rana. Onda su neki došli, Allahu poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, da mu kažu, Allahu poslaniče propore. Ubio je samog sebe, u džahannam će. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, kaže, kezebe men kale. Kaže, slago je onaj koji to rekao. Inna lahu le ajrajni. Njemu pripadaju dvije nagrade. Innahu le jahidun mujahid. Kaže, on je pravi mujahid. Qalla arabijun meša biha mithlahu. Malo je oni iz plemena koji su poput njega. Znači, pogledajte kakav je bio moral ashaba Allahovog poslanika, alaihi salatu wasalam. A o tome ćemo posebno se dotaknuti kada budemo govorili o njihovoj hrabrosti. Pa zatim također, toliki je bio njihov moral, kao što je zabilježio imam Buhari od Ebu Musa, al-Ash'ari radijallahu ta'ala anhu, da su, kaže, kada smo krenuli prema Khaybaru, ljudi kad bi vako, kaže, kada bi se popeli na neku uzvisinu, kaže, rafa'u aswatahum bit-takbiri wat-tahlili. Kaže, ashabi su digli, na glas počeli da izgovaraju tekbire, da govore Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Znači, od dragosti. Međutim, pazite, idu u borbu, idu u rat. Znači, nije bilo straha. Nije bilo da kaže, o majko moja, ja idem, što sam ovdje, ja sad ovdje, neko drugi tamo. Ne, nego pogledajte te radosti, govorili su Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uputio na nešto što je bolje. Pa je poslanik alejhi salatu vesselam rekao, ja ayuha nas, irba'u ala anfusikum. O ljudi, nemojte tako glasno izgovarati. Innakum la tad'una asamma wala ghaiban. Vi ne dozivate nekoga koji je gluh,
niti nekoga koji je daleko, koji je odsudan. Innakum tad'una sami'an qariba. Vi zovete nekoga, dovu i zikr činite nekome koji čuje, koji je blizu. Wa huwa ma'akum. I on je sa vama. Pa kaže Abu Musa al-Ash'ari, kaže bio sam iza poslanika alaihi salatu wassalam, izgovarao sam zikr, govorio sam wala hawla wala quwwata illa billah, wala hawla wala quwwata illa billah. Pa mi se poslanik sallallahu alaihi wasallam obratio i rekao, ja Abdallah ibn Qais. A pravo ime Abu Musa al-Ash'ariya, koji se mnogo spominje kao prenosio iz hadisa, je bilo Abdullah ibn Qais. Pa kaže Abdallah ibn Qais, o Abdullah ibn Qais, pa sam rekao, labbejka ja Rasulallah, odazivam ti se Allahu poslaniče. Pa mi poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, ala adulluka ala kanzin min kunuz al-đanna, kaže, hoćeš li da te uputim na jednu od džennetski riznica? Pa mi je rekao, bela ja Rasulallah, hoću Allahu poslanić. Pa mi poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, izgovaraj, wala hawla wala quwwata illa billah. To jeste isti onaj zikr koji on izgovarao, međutim poslanik sallallahu alaihi wa sallam mu je rekao da je to riznica od džennetski riznica. Znači da čovjek izgovara, wala hawla wala quwwata illa billah, što više puta može. Zatim, draga braćo, poslanik sallallahu alaihi wa sallam je došao na Hajber, stigao na Hajber, već je bila noć. Međutim, od sunnata i od prakse poslanika sallallahu alaihi wa sallam je bilo da ne napada kada negdje dođe sve dok ne nastupi zora. Pa se kaže da bi poslanik, kao što je zabilježio Muslim i drugi, kaže da bi poslanik sallallahu alaihi wa sallam pričao, ako bi čuo ezan, ne bi napao. Međutim, ako ne bi čuo ezan, onda bi ujutru čim ona prva zora, kada klanjaju sabah namaz, onda bi napao. Pa isto tako se desilo i kada je bila bitka na Hajberu. Poslanik alaihi salatu wasalam je došao, bila je noć, proučio je dovu. Znači, ko se zabilježi Ibn Ishaq sa Hasan Sanedom, da je poslanik sallallahu alaihi sallam tu proučio onu dovu, koju bi učio inače kada dođe u neko mjesto, a ta dova glasi kako? Zna li neko? Allahumma rabbu samawati wa ma adhlalna. Allahu gospodaru nebesa i ono što one pokrivaju. Wal ardina wa ma aqlalna. I zemlje i ono što je na zemlji. Wa rabbu shayatin wa ma adlalna, i gospodaru šeitana i ono što su oni odveli u zabludu. Wa rabbu riyahi wa ma adrayna, i gospodaru vjetrova i ono što oni nose. Inna nas'aluka khayra hadhihi al-qarya wa khayra man fiha. Allahu mi te molimo da nam daš khayr u ovom mjestu i khayr u njenim stanovnicima. I utječemo se od zla ovog mjesta i od zla stanovnika i od zla onoga što se nalazi ovdje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je proučio ovu dobu. I onda je pričao ko poslanik sallallahu alaihi wa sallam, i kada su židovi izašli na svoja polja da poču, da rade i tako dalje, znači radi svojih obaveza, onda je poslanik sallallahu alaihi wa sallam napao. Onda poslanik sallallahu alaihi wa sallam i muslimani su napali. Međutim, draga braću, kao što smo rekli, Hajber se sastaju od 8 velikih utvrda. I Hajber nije odmah osvajen, nego je osvajan tako što je padala jedna po jedna utvrda. I židovi svaki put kada bi pala, kada bi muslimani osvojili jednu utvrdu, jednu tvrđavu, oni bi otišli u drugu. Kada bi osvojili drugu, oni bi otišli u treću. Kada bi osvojili ovu, i sve su tako išli. Međutim, oni su imali hrane, imali su vode, imali su oružje. Tako da jedna tvrđava, da bi ponekad 2 ili 3 dana, neke po 10 dana trajalo, znači kako bi bila osvojena. I onda, kao što smo na početku rekli, znači, bitka je počela tako što je izašao ovaj židov koji je izazvao, bio Amir ibn Ekva bio na dvojbu. I onda ga je šta? I onda ga je ubio. Pa je tada izašao Alija radijallahu ta'ala anhu, koji je pokazao veliku hrabrost u toj bici i ubio je ovoga židova, i kao što se kaže u predaji, وَكَانَ الْفَتْحُ عَلَى يَدَيْهِ. Pa je tako osvojenje i pobjeda bila sebebom Alije radijallahu ta'ala anhu. U musnadu imama Ahmeda se kaže da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam, odnosno da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam bio dao zastavu Ebu Bekru radijallahu ta'ala anhu. Pa Ebu Bekr 2 puta, 2 dana uzastopno pokušavao da osvoji prvu utvrdu koja se zvala Na'im, tako je bilo ime, međutim nije uspjevao. Znači jednom je otišao sa vojskom, nije uspio da osvoji tu utvrdu. Pa je sutra također izašao pa nije uspio. Pa je drugi dan, poslanik sallallahu alaihi wa sallam je rekao, kaže gadan, kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, sutra la u'tijenna gadan, sutra ću, kaže, dati
la u'tiyanna hadhihi ar-rayata gadan rajulan. Kaže sutra ću, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, ovu zastavu dati čovjeku, jeftahu Allahu ala yadayhi. Kaže Allah će dati da pobjeda bude njegovim sebebom, na njegovim rukama. Kaže yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbu Allah wa rasuluhu. Kaže čovjek koji voli Allaha i poslanika, a i njega voli Allah i poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije rekao ime, nije rekao ko je. Pa kaže, pa su svi ljudi gledali, ko će to biti. Pa sutra kada je osvanuo dan, svi su požurili poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, nadajući se da će oni biti ti. Da će njih prozvat poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa kada su došli, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, aina Ali ibn Abi Talib? Dija Alija, sin Abu Taliba. Pa smo rekli, ja Rasulallah, je šteki ajnejih. Allahu poslaniće, bolestan je. Ima problem u svojim očima. Bolestan ima problem u svojim očima. Pa arsala ilaihi. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam poslao hadisu Bukhari od Sahla ibn Sa'ida. Sa'idi radijallahu ta'ala. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam poslao po njega. Pa smo ga doveli. Fabasaka fi ajnejihi wa da'a lahu. Pa mu je poslanik sallallahu alaihi wa sallam malo pljucnuo u njegove oči. Wa da'a lahu. I uputio Allahu subhanahu wa ta'ala dovu za njega. Fabarija ta'al lam yakun bihi wajaun. Pa je kaže ozdravio kao da nikada nije bio bolestan. Pa je kaže ozdravio kao da nikada nije bio bolestan. I onda je rekao Ali radijallahu ta'ala anhu Allahu poslaniku, Allahu poslaniće, šta da činim? Kako, na čemu da se borim protiv njih? Pa mi je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao unfudha ala rislika hatta tenzila bisahatihim. Pogledajte, znači ovdje ćemo vidjeti, znači šta je mudrost Islama, šta je cilj u samom džihadu. Da nije ratni plijen, nije osvajanje. Nego pogledajte, ovdje dolaze pred utvrdu, poslanik sallallahu alaihi wa sallam upućuje i daje instrukcije Ali radijallahu ta'ala anhu zbog čega i kako da se bori protiv njih. A koji su sigurno prije bili već čuli o Islamu i poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, pogotovo to su bili Židovi, ljudi koji su imali znanje o nebeskim knjigama, o vjerima, o vjerama, o poslanicima, o preznacima poslanika i tako dalje. Pa mu kaže polako, sve dok ne dođeš, znači, do ispred njih. Kaže, thum medu'uhum ila islam. Pa kaže, zatim ih pozovi u islam. Wa akhbirhum bima yajibu alayhim min haqqillah. I obavijesti im šta im je Allah naredio. Koji je Allahu haq im je obavezno? Šta je znači obavezno? Znači, pozovi u islam i obavijesti, poduči ih šta im je obavezno. Pa onda kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, kaže Ali radijallahu ta'ala anhu, فَوَاللَّهِ لِأَنْ يَهْدِيَ اللَّهُ بِكَ رَجُلًا وَاحِدًا خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْحُمُرِ النَّعَمْ. Kaže, i tako mi Allaha, poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže Ali, i tako mi Allaha, da Allah tvojim sebebom uputi jednog čovjeka, bolje ti je nego stado crvenih deva. Jednog čovjeka da Allah dželešan uputi tvojim sebebom, kaže Ali radijallahu ta'ala anhu, bolje ti je nego stado crvenih deva. I onda je, kao što smo već bili spomenuli, onda je otišao Ali radijallahu ta'ala anhu i tako je počelo osvajanje Hajbara. I otprilike ono je trajalo mjesec i pol. I rekli smo da je poslanik alejhi salatu vesselam izašao, nakon što je prošao jedan dio Muharrama, a vratio se krajem Sefara, ili kao što neko kaže početkom Rabiul Awala, znači to je mjesec i pol. To je mjesec i pol otprilike da je trajalo osvojenje Hajbara i onda je poslanik, i onda nakon što ćemo spomenuti, posle toga se poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio u Medinu. Međutim, šta se je desilo? Kako je završilo osvojenje Hajbara? Kako su muslimani osvajali jednu po jednu utvrdu? Na kraju, kada su više došli do zadnje utvrde, onda su Židovi pristali na sporazum, da sporazum riješe ovaj događaj s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Pa je to bilo prijedlog. Uglavnom, na kraju je došlo to da će Židovi ostati, znači muslimani uzmaju tu teritoriju, postaje njihovo. Međutim, Židovi će ostati tu da rade na toj zemlji, međutim, radi te njihove radnje na zemlji, uzet će pola plodova Hajbara, a pola plodova ide muslimanima, a pola plodova ide muslimanima. Znači, tako je završena bitka na Hajbaru. Kao što je došao hadis u Buhari od Abdullah ibn Mas'uda radijallahu
ta'ala anhu. I onda se sada vraćamo na one riječi Abdullah ibn Umara da kaže ma šebi'na hatta fetahna Khaybar. Nismo se najeli sve dok nismo osvojili, Khaybar. U bitci na Khaybaru je poginulo 18 muslimana i otprilike oko 90, znači blizu stotinu židova. Međutim, s obzirom da je još bilo nekoliko mjesta tu blizu, koji su bili židovska naselja, poslanici muslimani su također osvojili ta mjesta. To je mjesto, jedno od tih mjesta zove Fedak, drugo zove Badr Qura, jedno Tejma i tako dalje. I onda, kao što smo rekli, na kraju mjeseca Safara, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vraća u Medinu. Normalno, vi ako boda ćete se vratiti na knjige Esire Allahovog poslanika alejhi salatu ve selam i možete više pogledati detalja oko osvojenja ovih utvrda, ja namjerno nisam htio da ostajemo na tim detaljima, nego kao što inače naša praksa, želim više da uzmemo pouka i poruka iz ovog događaja. Iako ćemo spomenuti još neke hadise koji se dogodili na Khaybaru. Međutim, spominjajući poruke i pouke ove bitke, draga braćo, prvu stvar koju bih želio da spomenem, to je važnost zikra i važnost dobe. Znači, vidimo ovdje kako poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako ashabi, kada su krenuli u džihad, kada su krenuli u ovu borbu, da jedna od stvari bila da su spominjali Allaha subhanahu wa ta'ala. A šta je zikr? Znači da čovjek mimo, znači onoga što imamo, znači imamo zikr poslije namaza 33 puta, subhanallah 33 puta, hamla 33 puta, Allahu akbar. Međutim, pohvalno je da čovjek uvijek spominje Allaha što više može. Pa tako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetujući jednog ashaba rekao: "Wa yakuna lisanaka ratban min zikrillah", i da tvoj jezik uvijek bude svjež spominjući Allaha. Znači uvijek radiš nešto. Međutim, usput možda spominješ Allah, izgovara subhanallah, razne vidove zikra, alhamdulillah, Allahu akbar, la hawla wa la quvvata illa billah, la ilaha illa Allah, wahdahu la sharika, i tako dalje, izgovaraš. Znači, što više spominješ Allah subhanahu wa ta'ala, to ti je bolje. I to te veže za ahiret. Udaljava te od stvari koje Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. I zato, zbog čega ovdje, draga braćo, spominjem zikri dobu? Zato što čovjek ponekad se nađe u nekoj situaciji, misli da je bitno i kaže, ma hajde, nije sada vrijeme zikra, nije sada vrijeme dove, ne moram sada zikriti, ne moram sada dobiti, nije to toliko bitno. Bitno, nešto drugo je mnogo bitnije. Pogotovo da kažemo, ljudi koji su malo okupirani politikom, i da kažemo, na neki politički, kroz neki politički islam gledaju na pojave, na dešavanje, kažu, hajde, nije sada bitno toliko, samo trebamo neke druge stvari, neke drugim stvarima da brinemo. Međutim, pogledajte ovdje, kreću u ovoj stvari. Poslanik alejhi salatu vesselam dolazi na Khaybar, dolazi, uči dovu. Znači od sunneta, to je pohvalno. Međutim, poslanik sallallahu alejhi ve sellem uči ovu dovu. I draga braćo, zikr i dova, ibadet je osnova za muslimana u svakom vremenu, na svakom mjestu i u svakoj situaciji. Znači osnovna stvar za koju moraš biti vezan jeste tvoj ibadet. Jeste tvoje spominjanje Allaha subhanahu wa ta'ala, tvoja dova, tvoje učenje Kur'ana i tako dalje, da sada ne idemo ovdje naširoko. Međutim, ibadet je taj koji drži čovjeka u vezi sa Allahom subhanahu wa ta'ala i udaljava ga od stvari koje je Allah subhanahu wa ta'ala zabrao. Međutim, kada je čovjek daleko, kada ne spominje mnogo Allah subhanahu wa ta'ala, onda je čovjek puno više sklon da se šali. Međutim, kada se čovjek puno šali, onda svakakve gluposti priča, budaleštine. Tako da ponekad možda rekne neku stvar, stvar koja je haram, međutim on to ne osjeti. Rekne neku stvar koja je haram, međutim on to ne osjeti. U šali uvrijedi svog brata muslimana. Ponekad ljudi, na'udhu billahi ta'ala, u šali kažu stvar koja je kufr. Kufr ne vjeruje se prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Kaže čovjek, ma šta je meni Allah jalla šanu dao? Šta ja imam od ibadeta? Šta ja imam od klanja? A'udhu billahi ta'ala. Znači ove riječi su kufr prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Da čovjek kaže, šta je meni Allah jalla šanu dao? Čovjek musliman, čovjek klanja. Međutim, u šali ili da kažemo neko ljuti ili nečemu, znači kada nije blizak Allahu subhanahu wa ta'ala, kada nije u stanju koje je stanje zikra, stanje dove, znači čovjek rekne takve riječi. I zato, draga braćo, čovjek treba što više da spominje Allaha subhanahu wa ta'ala, kada god može da iskoristi priliku, ide u džamiju prema namazu, ide prema dersu, nema šta, ideš pješke, spominje Allaha subhanahu wa ta'ala, voziš svoju, tu nema šta, ne slušaš Kur'an, spominje Allaha subhanahu wa ta'ala.
Odgajaj svoju dušu, odgajaj svoju dušu na tome. Druga, draga braćo, stvar. Druga stvar koju ćemo vidjeti iz rivajeta koji je došao u Muslimu, od Omera radijallahu ta'ala anhu, stvar je, nismo ispomenuli, a to je, druga stvar je, draga braćo, opasnost. Opasnost funkcija. Opasnost položaja. Opasnost i veličina, znači velika odgovornost toga da budeš na nekom mjestu gdje si odgovoran za neke stvari. Pa tako na hadis, kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, sutra ću dati zastavu. Znači pazite da neko ima zastavu, da je vođa, to je funkcija, to je odgovornost. Kaže, sutra ću dati zastavu čovjeku koji voli Allah i poslanika, voli i njega Allah i njegov poslanik. Pa kaže Omer radijallahu ta'ala anhu, kaže, kada sam čuo to, ma tamannaytu al-imarata illa hina idhin. Kaže, nisam poželio vlast, nisam poželio funkciju, kaže Omer radijallahu ta'ala anhu, osim tog trenutka. Kaže Omer radijallahu ta'ala anhu, a ja, kaže, nisam poželio neko mjesto, neku funkciju osim tog trenutka. Ali opet zbog čega? Zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, čovjek koji bude na toj funkciji, koji bude na tom mjestu, voli Allah i voli poslanika i njega voli Allah i njegov poslanik. Pa kaže Omer, ali nisam poželio. Znači Omer radijallahu ta'ala anhu, to je bio, tako je su bile duše ashaba, ove najbolje generacije, da nisu težile, da nisu želile, da njihove duše nisu tražile funkcije. Međutim, danas ljudi, samo daj mu ovu funkciju. Znači čovjek vidi sebe, on vidi sebe da njemu to mjesto pripada, da on mora da bude to, da mora da... Čak ljudi da Allah Đelešanu sačuva, koji govore o Allahu Đelešanu u vjeri, koji govore o Davi, koji govore o sunnetu poslanika alaihi salatu wasalam, nekad vidiš iz njihovih govora, iz njihove prakse, da on želi da bude taj koji se pita. Da on bude taj koji se pita, da se njegova riječ sluša. Međutim, ashabi, Allahu poslanika alaihi salatu wasalam, draga braću, su bili ljudi koji su bili daleko od toga. Pogledajte, samo su u ovom, kažem, samo je u tom trenutku poželio to. A to je bilo kada je poslanik alejhi salatu vesselam rekao da će na tom mjestu biti čovjek koji voli Allah i poslanika i njega voli Allah i njegov poslanik. Međutim, ova stvar je usko vezana sa onom prvom stvari. A to da čovjek koji je u zikru, koji je u dovi, koji se tu drži prakse poslanika sallallahu alejhi vesselam, taj čovjek neće želiti vlast. Taj čovjek neće želiti funkcije. Međutim, čovjek kada se udalji od toga, onda će biti od onih koji žele funkcije, koji žele vlast i tako dalje. Draga braćo, također iz ovog događaja vidimo da narod, da ljudi, da zajednica, na koju se Allah Đelešanuhu nasrdio, da njima ništa ne koriste utvrde. Niti dunjalučka moć i dunjalučki položaj. Pogledajte, židovi koji, narod na koji se Allah Đelešanu nasrdio, narod koji je proklet, radi toga što su poslanike ugonili u laž, što su poslanike ubijali, što su... Pogledajte ovdje, i na samom Hajbaru, taj događaj nismo spomenuli, kako ne bi otišli naše roku. Šta se poslaniku alihi salatu wasalam desilo na Hajbaru? Ko zna šta se poslaniku alihi salatu wasalam desilo na Hajbaru? Otrovan, poslanika alaihi salatu wasalam su otrovali na Hajbaru. Donijeli smo ovcu koja je bila otrovana. Pa, kad su uhvaćeni kasnije, poslanika alaihi salatu wasalam, što ste to radili? Oni su rekli, pa ako si poslanik, neće ti naškoditi. Međutim, ako nisi poslanik, onda ćeš umrijeti. Međutim, jedan poduži hadis u Buhari, u kojem je poslanik alaihi salatu wasalam govorio, dobro, šta će biti s vama? Između ostalog se kaže, šta će biti s vama? Pa kažu, bit ćemo malo u vatri, pa ćete nas onda, kaže, vi zamijeniti. Mi, gori ćemo mi malo u vatri, pa ćete onda vi, ko dođu muslimani, umjesto nas da gorite. Pa imam poslanik, alaihi salatu wasalam, rekao, lažete. Pa imam poslanik, sallallahu alaihi wasalam, rekao, lažete. Znači, draga braćo, grijeh. Znači, narod koliko god živi u nekim utvrdama, nekim zgradama, u nekoj, da kažemo, moći dunjalučkoj, ne može da bude siguran od Allahove Đelešanu kasne. Tako isto čovjek, kao pojedinac, na koliko god on bio položaj, koliko god bio imao i metka, žene, pa tamo da je čovjek koji klanja pet vakat namaza. Allah Đelešanu dao ima posao, Allah Đelešanu dao ima auto, Allah Đelešanu dao neki ugled. Mislite da li da je ta stvar, što ima i metka, što ima djece,
zamisli da je to nešto što ga može sačuvati od Allaha dželešanu kazne. Znači, ne može to biti nešto što će te sačuvati od Allaha dželešanu kazne. Ako činiš haram, da si ne znam na kakvom položaju, tebe slijedi kazna za taj tvoj haram, pa makar bio jedan haram. Pa makar bio jedan haram, Allah dželešanu te može kazniti radi njega. I zato musliman uvijek razmišlja o svom grijehu. Razmišlja gdje ide njegov pogled, šta govori njegov jezik, šta slušaju njegove uši, šta rade njegove ruke, kuda idu njegove noge, i tako dalje. I zato, draga braćo, od pouka i poruka, od posebnih pouka i poruka, zadnje dvije pouke i poruke iz ovog događaja, prva, odnosno prezadnja, je haram i metak. Je opasnost haram i metka. Draga braćo, u ovom događaju, u bitci na Hajberu, se desi jedan događaj koji zabilježi imam Buhari. U svom sahihu debu Hurire, radijallahu ta'ala anhu, poslanik alejhi salatu wasalam imao jednog mladića koji se zvao Bid'an, koji mi je bio poput sluge roba i koji je preselio u tom događaju. Bio je musliman. I kada je preselio, došli su ljudi poslaniku alejhi salatu wasalam i počeli su govoriti hani'an lahu al-jannah. Lijep mu džennet bio. Blago njemu u džennetu. Lijep mu džennet bio. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, kella. Nije on džennetu. Pa rekao, wallazi nefsi bijedihi, inna šemlan lati ahadaha jevma khaybar minal maqasimi. Kaže, tako mi Allah djelašanu, tako mi onoga u čijoj ruci moja duša, ona odjeća, koji je uzo na dan Hajbara i zlatnog plijena, lam tu sibih al maqasim, prije nego što se ratni plijen podijelio, la tešta'ilu alejhi nara, sagda na njemu gori. Ona odjeća, ono što je uzo od odjeće, jer propis je da se ne smije ništa uzimati iz ratnog plijena dok imam ne podijeli. I kaže, ovo dijelimo na toliko i toliko dijelova, ovima toliko dijelova. Prije toga sve što se uze je haram. Prije toga sve što se uzme je haram. Osim da čovjek uzme nešto da pojede, nađe jabuku, nađe nešto, pojede, to je izuzeto. Međutim, da čovjek uzme sebi košulju, džemper, to je haram. Pa poslanik sallallahu alaihi wasallam kaže da ono što je uzo na neispravan način, na haram način, le tešta'ilu alaihi nara. Kaže, sada na njemu gori. Sada na njemu gori u džahnam. Sada na njemu gori u džahnam. Zatim također zabilježi imam Buhari od Abdullah ibn Amra, drugi hadis za čovjeka koji se zove Kirkire. Kirkire. Da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, huwa fi an-nar. Međutim, sve su to bili ljudi koji su bili muslimani. Bili su poslanikom sallallahu alaihi wa sallam. Poslanik alaihi salatu wa sallam je rekao, huwa fi an-nar. On je sada u vatri. Fa zahabu yanzuruna ilayhi. Pa su ashabi otišli da vide. Mogu li biti nešto na njemu, zbog čega je? Kaže, fa vajedu alaihi abaetan ghallaha. Pa su na njemu našli isto odjeću, abaju, znači kao jedan ogrtač, koji na isti način kao prethodni uzeo iz ratnog plijena. Draga braćo, šta ovdje možemo primijeniti? Draga braćo, šta ovdje možemo primijeniti? Možemo primijeniti da su to bili ljudi koji su bili s poslanikom sallallahu alaihi wa sallam. A onaj koji sa poslanikom sallallahu alaihi wa sallam, on je šta? On je ashab. Međutim, taj, odnosno ti ashabi, su se borili s poslanikom sallallahu alaihi wa sallam. Poslanikom sallallahu alaihi wa sallam bili u džihadu. Zamisli da ti Allah djelašanu da tu počast, da budeš na tom mjestu, da budeš u džihadu sa Allahom i poslanikom sallallahu alaihi wa sallam. I Allah djelašanu je njih počastio. Međutim, svak je odgovoran za svoja djela. I pogledajte, ovdje poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, huwa fi an-nar. On je u džehennemskoj vatri. Pa kako onda čovjek koji nije blizu te deređe, draga braćo, koji niti je ashab, niti je bio u džihadu, niti je petarde bacio, može da ima nekog harama u svom imetku, a da bude siguran od Allahove dželešanu kazne? Kako čovjek koji ne daje zekat, može da bude siguran od Allahove dželešanu kazne? Draga braću, ima Ebu Davud je zabilježio u svom sunanu, došla žena Allahom poslaniku alaihi salatu wasalam, sa djevojicom. Poslanik alaihi salatu wasalam vidio narukvicu zlata. Poslanik sallallahu alaihi salam rekao ovoj ženi,
etuzekine hada, da li daješ zekat na ovo? Pa je žena rekla, ne dajem. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, e yusurruki e yusawwiraki Allahu siwarayn min an-nar. Kaže bil ti wallah, da ti Allah dželle šanu dadne dvije narukvice, dva, tri, da budu na tebi. Daješ li ovo zekat, ne dajem. Kaže bil wallah, da na tebi budu dvije narukvice, od dva, tri. Draga braćo, svaki haram i metak spada pod ovo. Čovjek na ovaj način zarađuje, čovjek na ovaj način zarađuje, na ovakav način zarađuje, ne daje zekat, krade, vara. Jedan možda ne krade, vara, međutim, ne vodi računa da li je to po islamu ispravno, da li je ispravno i tako dalje. Draga braću, čovjek se mora bojati Allaha subhanahu wa ta'ala kada upita mi metak. I zato pogledajte kako ova vjera jedinstvena. Kako ova vjera jedna. S poslanikom sallallahu alaihi wa sallam se bio. Poslanikom alaihi salatu wasalam se borio. Međutim, na neispravan način sticao svoju imovinu. Uva fil nar, on je u vatri. Međutim, danas je ovdje kod nas, kod je postao trend, ljudi, ono, kriminalci, ono, dođe nekad u džamiju, klanja. Znači, isto kod je na jedan način postao trend, ljudi kažu, Allahu akbar, i da ovoga mašala klanja. Dobro, alhamdulillah što on klanja. Znači, to što on klanja mašala. Međutim, njemu je prioritet da on ostavi svoj haram. Da mu se kaže to je haram i da on ostavi svoj haram. A ne kao što ste gledali ovih dana po televiziji ovo, ljudi muslimani dođu u prve safove pa govore kako bi silovali čerku ovome, kako bi ovo radio, ovdje var ovoga, ovdje reketar i ovoga, a vama musliman, Allah akbar, kaže ja sam u srcu musliman. I vide i muslimani, kaže Allah akbar, vidi muslimana, vidi došli u džuma, oni su, kaže, pravi. On je, i na čovjek išao, hađija, kaže, on je hađija, a vama ima svoje tombole, ima svoje ovo, ima svoje ovo, da Allah dželle šanuhu sačuva. Draga braćo, i metak je u islamu na velikom mjestu. I zato da čovjek očisti svoj metak od harama je jedna glavna i osnovna stvar. I to je nešto što ljudima uvijek treba govoriti. Draga braćo, to je jedinstvo, to je cjelina islama. Znači, ne možeš ovdje biti musliman, ovdje nećeš biti musliman. Znači, suština pravog islama je potpuna predanost Allahu subhanahu wa ta'ala. Draga braćo, zadnja stvar o kojoj moramo razmisliti. Neću reći koju ćemo spomenuti, nego moramo je razmisliti. I molite Allah subhanahu wa ta'ala da tu osobinu kod sebe budemo imali. Draga braćo, to je hrabrost. To je hrabrost, hrabrost koja je u srcu. Jer nisu svi ashabi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam bili kod brda odvaljeni, što mi kažemo. Nisu išli u teretane, nisu išli ovo. Međutim, imali su hrabre srce. I zato čovjek ako ima hrabro srce, sve drugo je lahko. Međutim, ako nema hrabro srce, ništa drugo mu ne koristi. Međutim, kako se dolazi do te hrabrosti? Draga braćo, do te hrabrosti. Hrabrost koja koristi, pazite, hrabrost koja koristi kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer ima i druge hrabrosti, hrabrost koja radi ljudi. Pa je tako i bit se na Hajberu, zabilježi imam Buhari. Bio čovjek, bio hrabar. Kažu, nije ni jednog židova ostavljao kad je bila bitka, a da nije išao za njim. Kad se drugi okrenuo, on bi išao za židovima. Pa je preselio. Pa su i ovi rekli, Allahu akbar, ostavnika džennet, poslanika alejhi salatu vesselam rekao, on je ostavnika vatre. On je ostavnika vatre. Zbog čega on je ostavnika vatre? Pa jedan koji je bio prisutan, kaže, ja sam svjedok. Kaže, bio je ranjen, pa je, kaže, stavio svoju sablju na zemlju i stavio sebe na zemlju i probio se. Izvršio samoubistvo. Pa je tada poslanik alejhi salatu vesselam rekao, Ebu Hurejre, Ebu Hurejre, idi i objelodani, reci ljudima da u džennet neće ući osim mu'min, osim mu'minska duša, wa inna Allahe la yu'ayyidu hadha din bi rajul fajr. I da će Allah u vjeru pomoći, pa makar sa griješnikom. Kao što je taj čovjek koji je bio griješnik. Ali Allah dželešanu je pomogao sa njim ovu vjeru. Međutim, ta hrabrost je bila hrabrost, ali nije to prava hrabrost. Hrabrost sa kojom dođe iman. E hrabrost sa kojom se, u čije srce uđe iman i povede se za sahabima Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, koji su bili hrabri i vidi njihovu hrabrost i nauči iz njihove hrabrosti, to je, draga braćo, hajr i na dunjaluku i na ahiretu. Pa smo vidjeli hrabrost Alija radijallahu ta'ala anhu. Međutim, događaj koji vam želim ovdje spomenuti je događaj jednoga ashaba čije se ime ne zna. Čije se ime ne zna. Međutim, kakve je koristi, odnosno, šteti li to nešto što se ne zna njegovo ime, ako je kod Allaha subhanahu wa ta'ala na velikoj deređi.
Kakve štete u tome što neko ne zna možda imena nekih ljudi i šta su neki ljudi uradili, međutim on su kod Allaha dželešanu u džennetu. Pa je tako zabilio imam Nesai od Šaddad ibn Hadija, hadijs koji vjerodostoje, da je došao čovjek, beduin, iz plemena, iz pustinje, Allahovu poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i primio islam. Ovaj hadijs dobro poslušajte. Došao je poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i primio pred poslaniku sallallahu alaihi wa sallam islam. I rekao Allahov poslaniče, došao sam i učinio sam hijđru radi tebe. Došao sam i učinio sam hijđru radi tebe. Normalno. Poslanik alaihi salatu wasalam i ashabi su ga šta? Prihvatili. Primili. Pa kada je završila bitka, u stvari kada je završila jedna od bitki, jedan dio bitke na Hajbaru, kada kako se je raspodijelio plijen, jedan dio je bio za tog čovjeka koji je primio islam. Pa je poslanik alaihi salatu wasalam rekao jednom od ashaba, odnesite mu ovu. Poslanik alaihi salatu wasalam je rekao jednom od ashaba, odnesite mu ovu. I ovaj mu odnio, i kada mu je satim došao, on rekao šta je ovo? Je rekao to ti ratni plijen. Ratni plijen, ratni plijen. Uzo je to. Uzo je to i sad je otišao kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Rekao Allahu, Allahov poslanik, šta je ovo? Kaže, to je ratni plijen. Pa mu kaže ovaj ashab. Kaže, ma ala hada ittaba'tuk. Kaže, Allahov poslanik, ja nisam povjerovao u tebe. Niti sam te počeo slijeti radi ovoga. وانما اتبعتك ان ارمى ها هنا فاقتل وادخل الجنه كان الله بوسنيك يا ساتي почув слети како би ме стрила овде погодила и показао на свој врат како ме стрила овде погодила и како би постао шехид на Аллахом путу и тако ушао у дженнет така браћо поимање шехадета Islam je šta? Draga braćo, nije Islam poimanje šehadeta neki fanatizam. Ljudi idu u smrt, ljudi ginu. Jer u sunnetu, u vjerodostojnim hadisima, u Buhari i Muslimu je došlo toliko hadisa u kojima se govori da je poželjno da svaki musliman priželjkuje da bude šehid Allahu dželešanu. To nijedan musliman, da ne kažem alim, može da negira. O toliko hadisa u kojima se govori da čovjek, ako ne može da ratuje, da priželjkuje da bude šehid. Međutim, što znači taj šehadet? Nije to kada čovjeka spuca nakav crnjak, ima neki problem, ovaj se vam ubije, a ovaj vam ode i baci se. Ono, da ga neko ubije. Nije, draga braćo, to. Šehadet u islamu je šta? Da najviše daš na ovom dunjaluku što se može dati, a to je svoj život za Allahu dželešanuhu vjeru. Da daš za Allahu dželešanu. I draga braćo, zato nije šehadet samo da čovjek pogine na bojnom polju. Nego je šehadet isto tako da nepravednom vladaru kaže šijeć istine u lice. Ko što je došlo u hadisima poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Da je to šehadet, da kažeš nepravedno. Ili da je to od najboljih vidova šehadeta. Da nepravednom vladaru kažeš istinu od njemu u lice. Znači radi društva, radi zajednice. Da se toliko žrtvuješ za islam, za muslimane, pa makar svoj život da daš. Odnosno najvrijednije što možeš dati. I to je, draga braćo, poimanje šehadeta. Da svoj život, svoj metak dadneš radi ove vjere. Jer muslimani su toliko predani svojoj vjeri, da i svoje živote, svoje metke, da ništa ne žale kada je u pitanju ova vjera. I došao i rekao Allahu poslanici, ja te nisam radi toga slijedio. Nego sam te slijedio kako bi dao svoj život na Allahovom putu. Pa mi poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao in tasduqullaha yasduqke. Ako si iskren, ako si iskren u tome što kažeš, Allah će ti to dati. Ako si iskren, ako istinu govoriš, Allah će ti to dati. I zapamte, draga braće, to je pravilo na dunjaluku. Sve što čovjek iskreno hoće, Allah dželešanu mu dadne. Ako iskreno hoće. Ko hoće za dunjalukom? Ko teži za dunjalukom? Allah dželešanu će mu dati. I zato ako vidite čovjeka nekada, da je ono pod navodnicima bio dobar, bio musliman, pa odjednom se prohelačio, nemoj misli da je to došlo u sekundi. Vas da je on negdje u svom srcu krio želju za tim haramom.
Mazda on imao težnje prema tome. I zato kad su došli jednome učenjaku Džunejdu, koji je bio pobožnjak, znači koji ljude pozivao, ono, znaš, odricanje od dunjaluka i tako dalje, znači svoje učenike na tom odgajao. I došli mu rekli, ej, šejh, znaš da jedan tvoj, taj i taj učenik postao kadija. Prihvatio se da bude u državnoj funkciji, da bude kadija. Kaže, subhanala, kako to da juče je bio taki? Kaže Džunejd, ne, ne, nije to tako. Kaže, Vazda je u njegovom srcu ležala ljubav prema vlasti. I sad, zato je samo došao trenutak kada je to prihvatio. I zato je čovjek, znači takav čovjek, uvijek u njegovom srcu je ležao ljubav, sklonost, sklonost prema toj stvari koja Allah Đelešanu, koja Allah Đelešanu mu zabrani. Međutim, ko s druge strane nešto istinski, iskreno želi, Allah Đelešanu će mu to dati. Allah Đelešanu će mu to dati, samo neka bude iskren. Pa mi je poslanik alejhi salatu vesselam rekao, in tasduku Allah yazdukke. Ako si istinu rekao, Allah Đelešanu će dati da se to misli. Pa je kaže, bio jedan pohod, pa su došli s ovim ashabom. Došli su sa njim, strijela ga je tečno bilo pogodila, gdje je bio pokazivo svojim prstom. Gdje je pokazivo poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, sadaqa Allahe fa sadaqahu. Iskren bio prema Allahu, pa Allah dao da se to obesti. Sadaqa Allahe, bio iskren, istinit, istinoljubljiv u toj stvari prema Allahu Đelešanu, pa mu Allah Đelešanu to dao. Pa ga je poslanik, pa je poslanik sallallahu alaihi wa sallam skinuo svoju džubu, skinuo svoj grtač i u toga umotao. U toga umotao. I u tome ga ispustio u zemlju. I poslanik sallallahu alaihi wa sallam mu je klanjao dženazu i ono što su zapamtili ashabi od poslanikovi sallallahu alaihi wa sallam je dove da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao Allahumma innahu kharaja muhađiran fi sabilike. Allahu dragi, on je izašao kao muhađir na tvom putu. Wa mata šehidem, i preselio je kao šehid. Wa ana šehidun ala zalik, a ja sam svjedok tome. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, a ja sam svjedok tome. Pogledajte, draga braćo, što znači iskrenost, istinoljubljivost, što znači hrabrost. Jer musliman zna da je smrt nešto što svakome dolazi. Smrt je nešto što ti gleda u oči. Što kažu neki, smrt se smiješi vazda. Smrt je nešto što te gleda uvijek u oči. I zato čovjek treba da to prihvati kao nešto što je normalno. I ne smije to, ne smije neka stvar, dunjalučka, imetak, ovo, ono, da odvrati čovjeka. Da odvrati čovjeka od toga da traži blizinu kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I zato je Abdullah Azzam, rahmetullahi alayhi, Abdullah Azzam, taj veliki islamski učenjak ovog vremena, doktor šariatske nauke, bio doktor usuli fiqha, doktorirao na Azharu, je govorio, al mautu wahid, falyakun fi sabilillah. Smrt je jedna, pa neka bude na Allahovom putu. Govorio, al mautu wahid, falyakun fi sabilillah. Smrt je jedna, pa neka bude na Allahu subhanahu wa ta'ala putu. Molim Allah subhanahu wa ta'ala, da nas smiluje, da nam oprosti, i da nas učini od onih koji su razumili pouke i poruke iz ovog događaja koje smo spomenuli. Molimo ga subhanahu wa ta'ala da nam podari zdravlja, da nam podari vremena, da se dalje družimo sa životom Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Aqulu qawli hada wa astagfirullaha li wa lakum. Samo sa jednom napomenom, znači draga braćo, da znate da je sutra dan Arafata, a da je pohvalno onome ko nije na hađu da taj dan posti. Znači, pohvalno je da taj dan posti i poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže da post dana Arafata inni ahtesibu ala Allah, kaže ja smatram, poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže nadam se da će oprostiti godinu prijašnju i godinu ba'dahu, znači godina koja dolazi post. Znači, da post tog dana da briše grijehe prijašnje i godine koja dolazi. Normalno misli se, kao što smo više puta ukazali, na male grijehe ili za velike grijehe potrebna tauba. Znači, sutra je pohvalno da postite, znači da čovjek posebno bude u badetu i zato, draga braćo, iskoristite u zikru, iskoristite u dovi. Molite Allah subhanahu wa ta'ala da molimo Allah Đelešanu jedni za druge, da ga molimo da nam podari iman, da učvrsti naš iman, da nam da, da izdržimo na pravom putu i tako da.